Druga stvar, namaz u džematu donosi bereket. Kada čovjek dođe u džemat, ima 25, odnosno 27 puta vrijedniju nagradu, samo što je u džematu klanjao. Ali ima jedan sepet u kojim Allah spušta bereket i on ga nosi svojoj porodici. To je beričet na cijelu porodicu. Kada čovjek dolazi u džemat i ode kući, on nosi bereket toj svojoj porodici. Treća stvar, za ove mlade koji se nisu oženili, ne mogu imati bereketa bez braka. Barek Allahu lekuma, o barek alejkuma, o džema bejnekuma fil hajr. Bereket je u braku, u hajrli braku. Nemoj nekakvu raspikuću uzeti, pa gluho bilo, ne može joj ministar donijeti. Vlada joj ne može biti. Nego uzeti onu koja je bogobojazna, koja zna za Allaha, koja se boji Allaha dželle šanu. I šta je problem? Ja često sa omladnom o tom pričam, braćo. Momci se masovno žale i kaže nema poštenih cura. Ovi od vas koji ste neoženjeni, možda ste udovci, možda ste, ne znam, rastavljeni, kažu nema poštenih žena. Je li to istina? Tako mi Allaha nije. S druge strane, one se žale, kažu nema više poštenih momaka. Žene traže sebi očajnički da nađu nekoga da žive u halalu. A ne, neuzubila. Zinaluk se među Bošnjacima raširio više nego ikad prije. Hadžija, a leti u haram. Hadžinca, a gluho bilo. Ili muslimana man daje, pomaže, ali mi se svi na neki način okrećemo od toga. Beričet Božiji se spominje u Kur'anu Kerimu, u hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Svi mi znamo bereket šta je, ali ne znamo ga definisati. I znamo da ga danas malo ima. Trebamo sebe preispitati, braćo, s time završavam, šta jedemo? Da li ono što jedemo, da li nam je halal ili nije? Da li smo zaradili ili nismo? Da li smo, ne dao Bog, pomiješali, tako vam Boga, donesem vam ja zemzema, jednu čašu i dođete vi mi, ja vas ugostim, hoću vas baš da vas ugostim. Stavim vam čašu zemzema, a onda stavim recimo 5 kapi esencije. Bi li ko to popio? Ne bi. Kada se haram pomiješa sa halalom, to je poput otrova. To je poput otrova koji truje i nas i naše porodice. I mi se čudimo što je se onaj ubio, što se onaj objesio, što je onaj u zatvoru, što, subhanallah, danas kad čujete da neko fino živi i bret, sjetite se naših baba, naših deda, nana. Kad ste čuli da se dedo, ne znam, izvraća na nanu ili nana da njemu odgovara? Nije bilo toga. Nije bilo svađa u kući. A danas, ako prođe jedan dan da muž ne podvikne na ženu ili ona na njega još češće, mašallah, ja kaže, lijepog dana nije me napala. Subhanallah, zbog toga što ne ima bereketa i zbog toga što nam ulazi u naše kuće prokletstvo koje nam dolazi preko televizije, braćo. Pa gledamo najgore budaleštine mi gledamo. Čak šta više, danas na našu djecu veći utjecaj ima Facebook nego ja i ti. Veći utjecaj ima Facebook na tvoju i moju djecu nego ja i ti kao roditelji njihovi. Braćo, bili ko od vas i bili ko normalan, otišao sa ženom, a ostavio napunjen pištolj djeci na stolu. Djeci koja su do 4. razreda. Neko bi dijete upucalo drugo. Tako. A mi djeci, vidite, sve ostavimo. Ostavimo im Facebook, ostavimo im televiziju. Sve im živo ostavimo. Poslije dijete upuca svoju dušu. Kaže, ništa mu ne ide. Pa ne može mu nići. Kada se upucalo u duhovnom pogledu. Da vodimo računa šta jedemo, da vodimo računa šta pijemo, braćo, da se čuvamo šejtanske mokraće koja masovno sad će početi, da se čuvamo harama na svakom koraku koji nas okružuju, da Allaha spominjemo što češće ujutro i navečer. Kasno je kad šta bude, braćo. Ja često puta obraćaju mi se, ovom je napravljeno, ovom je ovo. Kasno je. Oduči sam sebi. Spomeni Allaha. Zikri Allaha dželle šanu. Nemoj zikrt konu.
Muškarci kad sjedu, pričat najviše o ženama pričaju. Žene kad sjedu da pričaju, sam pričaju o drugim ljudima. Pustite to. Dajte da Allaha spominjemo. Dajte da Allaha dželle se sjećamo. Da vodimo računa, ne do Bog kome zuluma da ne učinimo. Jer kaže poslanik sallam, doći će sinin al-huda. Doći će godine prevare. Danas više ne znaš stvarno. Vrlo je teško ostati pametan. Kad čuješ šta muslimani tam rade jedni drugim. Kad vidiš ovdje muslimani, ko rogovi u vreći ne uzubila. Nego tada se u stvari treba čuvat ovoga što je sigurno, treba se čuvat džemata, treba se čuvat zajedništva. Molim gospodara svjetova da od nas i od naših porodica otkloni prokletstvo u svim vidovima i da Allah dželle šanuhu podari i poveća bereket u nama i u našoj djeci, u našim porodicama i našim imecima.